Potpredsednika Narodne skupštine Nenad Stevandić razgovarao je s predstavnicima 7 udruženja lica s invaliditetom sa područja Banja Luke. Predstavnici udruženja ukazali su na probleme u vezi s kašnjenjem naknada i zapošljavanjem ovih lica. Predstavnici Udruženja civilnih žrtava rata Saveza slijepih i slabovidih, gluhih i nagluhih lica, distrofičara, mentalno nedovoljno razvijenih lica i invalida rada predstavili su svoje probleme. Nedostatak financija zajednički je problem. 18.000 maraka godišnje raspoređuje se na 7 udruženja lica sa invaliditetom, pa tako svako od njih godišnje dobije od 2.000 do 3.000 maraka. Osnovni problem u nizu svih problema svih ovih organizacija je finansiranje. Problem je i zapošljavanje gluhih i nagluhih koji po zakonu treba da bude svaka treća osoba, da bude invalid, da bude zapošljena. To tako nije. Slijepa lica, kao što svi možete pretpostaviti, ne mogu sami obavljati poslove. I još jedan problem koji smo mi potencirali, to je plaćanje PDV-a na poslovni prostor, gdje ta sredstva pojedu naša sredstva koja mi dobijemo iz lokalne zajednice. Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić danas je poručio da će tražiti sastanak sa resornim ministrima i predstavnicima Saveza opština i gradova na kojem će raspravljati o kašnjenju naknada za invalide. Postoje budžetska sredstva od Lutrije, za koje nikad nije podnešen izvještaj, a namjenski se trebaju trošiti za rad organizacija koje štite invalidne osobe. Preduzeće koje nije zaposlilo nijednog invalida, mora da plati, a ima 3 radnika, mora da plati 5 maraka te takse za nezapošljavanje invalida. To su također ima preduzeća sa hiljadama radnika i tako dalje, koja plaćaju tu naknadu, hoćemo i kontrolu tih sredstava. Stevandić je najavio da će pokrenuti pitanje novog zakona o organizacijama lica sa invaliditetom, da bi se podzakonskim aktima kažnjavala diskriminacija ovih lica.